Poštovani gledaoci, dobro veče. Pratite Pljevaljsku hroniku za utorak, 21. mart. Slijede naslovi dana. Počela akcija Stop inflaciji, koja obuhvata 25 proizvoda po nižim cijenama. Povodom Svjetskog dana šuma, Uprava za gazdovanje šumama i lovištima organizovala je okrugli sto na temu Zaštita crnogorskih šuma – novi list za buduće generacije. Vlada Crne Gore usvojila informaciju o statusu Castello Montenegro AD Pljevlja. Održana radionica o preventivnom djelovanju u suzbijanju vršnjačkog nasilja. Dan osoba sa Downovim sindromom Dnevni centar iz Račak Nade obilježili uz brojne aktivnosti. Karavan plesne škole Sonrisa posjetio školu za osnovno muzičko obrazovanje. Sjutra veče u čitaonici biblioteke promocija knjige Rasplitanje duge, autorke profesorice doktorke Sofije Kalezić. U toku završne pripreme pred subotni karate turnir očekuje se oko 600 takmičara iz 12 država. Vrijeme s jutra umjerena ili povećana oblačnost. Od danas građani mogu u 5 najvećih trgovačkih lanaca da kupuju 25 proizvoda po minimalnim cijenama. To je dogovor Ministarstva ekonomskog razvoja sa trgovačkim lancima u okviru akcije pod nazivom Stop inflaciji. 25 osnovnih proizvoda prehrambenih i higijenskih od danas 21. marta mogu se kupiti po znatno jeftinijim cijenama. Izdvojili smo cijene nekoliko osnovnih proizvoda. Kokošija jaja od 1,5 € do 1,97 €. Domaći sir možete trgovati od 3,49 € do 4,83 €. Zatim jogurt od 99 € do 1,09 €. Mlijeko ispod 1 € i kreće se u razmaku od 95 € do 99 €. Pileće meso od 2,25 € do 2,85 €. Kafa 100 grama od 85 € do 1,65 €. Dječje pelene od 6,49 € do 9,99 €. I deterđent za veš od 2,22 € do 3,19 €. Prve reakcije na akciju ministra ekonomskog razvoja i turizma Gorana Đurovića zabilježila je ekipa televizije Crne Gore u jednom od marketa. Pa evo, pada kiša, padaju cijene. Ja sam stvarno srećan što je započela ova akcija. Cijela Crna Gora je danas u znaku Stop inflacije akcije i mislim da je to jedna prava stvar. Kao što vidite, mi smo ovdje u jednom trgovačkom lancu. Mislim da je u svim lancima gotovo identična situacija. Imate jasno obilježene proizvode koji su na akciji Stop inflacija. Ja moram da kažem da ne pričamo samo o 25 proizvoda, nego da su uglavnom lanci dali više proizvoda. Očekuje se da se akciji pridruži još kompanija kako bi se proširila lista proizvoda i eventualno još snizile cijene proizvoda. Predviđeno je da nove snižene cijene u skladu sa dogovorom o antiinflacionoj korpi stupe na snagu 21. marta i traju do kraja aprila, nakon čega će akcija biti produžena do 1. juna sa mogućnošću zamjene artikala. Ove cijene koje su sada, dogovor je da one važe do kraja aprila, a onda ćemo da vidimo kakva će biti situacija, pa ćemo, možda će biti cijene naniže, sve je stvar dogovora. U svakom slučaju, do kraja maja ide ova akcija, onda ulazimo u ljetnu turističku sezonu, pa ćemo da vidimo kako će se situacija odvijati, kako ćemo organizovati. U svakom slučaju, mislim da nećemo stati. Opšti uslovi za izbor proizvoda su sljedeći. Artikal ne smije biti pri isteku roka. Artikal ne smije imati manjkavosti niti bilo kakva oštećenja. Artikal ne smije biti lošije kvaliteta od prosječnog kvaliteta proizvoda određene vrste. Povodom 21. marta, Svjetskog dana šuma, Uprava za gazdovanje šumama i lovištima organizovala je okrugli sto na temu Zaštita crnogorskih šuma – novi list za buduće generacije, koji je održan u svečanoj sali hotela Franca. Događaju su prisustvovali predstavnici različitih institucija i organizacija iz oblasti šumarskog sektora, zaštite i uređivanja šuma, inspekcijskog nadzora, nacionalnih parkova, zaštite životne sredine kao i predstavnici NVO sektora.
Cilj ovog događaja bio je da se sa aspekta struke diskutuje o onim temama koji su od posebnog značaja za crnogorske šume, čemu će poseban doprinos dati predstojeće izmjene i dopune zakona o šumama, kazala je PR uprave za gazdovanje šumama i lovištima Maja Ječmenica. Na okruglom stolu imali smo predavanja na tri teme. Prva tema je bila uređivanje crnogorskih šuma, odnosno izrada programa gazdovanja šumama, koju je prezentovao načelnik odsjeka za uređivanje šuma, gospodin Vitomir Tepavčević. Zatim, posle njega prezentovao je generalni direktor direktorata za šumarstvo, lovstvo i drvnu industriju iz Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, gospodin Dragan Otašević, koji je govorio o mjerama za sprečavanje bespravnih aktivnosti u šumarstvu. Nakon njega, trenutno najaktuelnija svakako tema jesu izmjene i dopune zakona o šumama, o kojoj je govorio načelnik za direkcije za šumarstvo, gospodin Ranko Kankaraš. Također, neophodno je da istaknem da smo u sklopu ovih aktivnosti imali i van Pljevalja jednu akciju pošumljavanja i to u područnoj jedinici Rože, gdje su naši zaposleni sa izviđačkim odredom IBAR organizovali akciju pošumljavanja i to požarišta u gazdinskoj jedinici Crnja i Barac. Bilo je riječi o intenzivno sprovođenju mjera za sprečavanje bespravnih aktivnosti u šumarstvu, ali i o dodatnom uređivanju šuma kako bismo ih unaprijedili i zaštitili na način na koji to zaslužuju, rekao nam je Ranko Kankaraš, načelnik Direkcije za šumarstvo u Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Moramo reći da je pitanje odnosa kako smo mi u prethodnom periodu sa tim šumama upravljali, gazdovali i najočigledniji možda primjer kako ne treba raditi je bio tu u Pljevljima. Ja se nadam da ćemo sve to izmijeniti, da će novi koncept dati jedan drugačiji odnos, prevashodno nas kao šumarske struke, da vratimo ono što po čemu su pljevaljski šumari bili prepoznatljivi, a to je jedno kvalitetno i racionalno upravljanje šumskim resursima i jedni benefiti koji će ići u pravcu da Pljevlja kao grad dobije maksimalni nivo prihoda koji je moguć, jer u suštini to i zaslužuje po bogatstvu i po kvalitetu svojih šuma, a jednostavno ja mislim da će odavde i krenuti taj novi model, kao jer ako ne uspije u Pljevljima, onda nemamo šanse negdje drugo da uspije. Dakle, ja već govorim o tome da je postignut širok konsenzus, ne samo ovdje na ovom sastanku i okruglom stolu, nego i u društvu i u čitavoj javnosti Crnoj Gori i kod donosioca odluka, da moramo raditi, ići u tom pravcu, da formiranje državnog preduzeća znači jedan vraćanje na one principe održivosti gazdovanja šumama, da ti proizvode tih šuma dođu do ljudi koji će to drvo prerađivati i praviti finalizaciju proizvoda, što znači i mnogo veće prihode nego što je to do sada bilo. Cilj ovakvih akcija je da se probudi kolektivna svijest građana, posebno kada je riječ o šumskim požarima koji imaju nesagledive posljedice za naše šumsko bogatstvo. Također upućeni apel da se učini sve kako bismo sačuvali i unaprijedili jedan od naših najvrijednijih prirodnih resursa koji treba da ostavimo budućim generacijama. Predsjednik opštinskog odbora Nove srpske demokratije i visoki funkcioner Demokratskog fronta Milan Lekić zahvalio se građanima Crne Gore koji su glasali kandidata Demokratskog fronta i koalicije za budućnost Crne Gore. On je pozvao glasače Demokratskog fronta da 2. aprila masovno izađu na izbore i u drugom krugu predsjedničkih izbora daju podršku Jakovu Milatoviću. Zahvalnost biračima zbog podrške u prvom krugu iskazao je pokret Evropa sad Pljevlja. Posebnu zahvalnost dugujemo našim uvaženim pljevljacima, koji su politiku koju reprezentuje naš kandidat vrednovali sa čak 37,02% podrške, kaže se u saopštenju gospodina Lekića. Predsjednik opštinskog odbora Nove srpske demokratije Pljevlja između ostalog je kazao: imajući u vidu da je borba protiv odnarođenog režima Mila Đukanovića primarni cilj naše političke organizacije, želio bi da informišem gospodina Jakova Milatovića i pljevaljsko rukovodstvo Evrope sad da je Demokratski front Pljevlja, ukoliko procjenjuju da im je neophodno i potrebno, spreman da uzme aktivno učešće u kampanji za 2. krug predstojećih izbora za predsjednika Crne Gore.
Također, znajući da je Milo Đukanović personifikacija kriminala, korupcije i sveopšte pohare državnih resursa Crne Gore, a pogotovo pljevačkih resursa i cjelokupnog sjevera, pozivam sve glasače, simpatizere i aktiviste Demokratskog fronta da 2. aprila masovno izađu na birališta i podrže gospodina Jakova Milatovića. Nama je neophodna strateška i temeljna obnova cijele države, a to je nemoguće, sve dok je Milo Đukanović na čelu države. U saopštenju Evrope sad Pljevlja navodi se, poštovani građani, ispred predsjedničkog kandidata gospodina Jakova Milatovića, opštinski odbor pokreta Evropa sad izražava veliku zahvalnost svim građanima Pljevalja. Motivisani odličnim rezultatima, nastavljamo borbu za bolji život svih građana i pravedniju Crnu Goru. Također zahvaljujemo se svim političkim partnerima koji su pozvali svoje simpatizere da u 2. krugu daju podršku gospodinu Jakovu Milatoviću. Na 45. sjednici vlade Crne Gore usvojena je informacija o statusu Castello Montenegro AD Pljevlja. U informaciji se navodi da je u cilju usklađivanja organizacije i registracije društva na osnovu pribavljene dokumentacije izvršenih analiza ustanovljeno da postoje otvorena pitanja koja se odnose na poslovanje Castello Montenegro AD Pljevlja. Uvidom u evidenciji Centralnog registra privrednih subjekata utvrđeno je da postoje određene manjkavosti, nepreciznosti i netočnosti podataka koje se tiču oblika svojine kapitala i lica u društvu. Tim povodom nadležna ministarstva su zadužena za ispravku i dopunu podataka u Centralnom registru privrednih subjekata u skladu sa Zakonom o privrednim društvima zakazivanjem vanredne sjednice Skupštine akcionara u cilju formiranja odbora direktora društva, vlasničku strukturu društva kao naslednika kompanija za izradu zaštitne odjeće koje su do 90. godina poslovale pod nazivom ITIK Tara i PDS Tara, čine Ministarstvo financija sa 86,74% vlasničkog udjela, Elektroprivreda Crne Gore sa 1,51%, Republički fond zajedničkih rezervi sa 1,32%, dok je ostatak u privatnom vlasništvu, navodi se u saopštenju vlade Crne Gore. Statistički podaci koji pokazuju značajan porast kada je u pitanju vršnjačko nasilje uslovili su dodatno aktiviranje nadležnih institucija. U cilju preventivnog djelovanja u suzbijanju vršnjačkog nasilja Centar za socijalni rad realizuje niz aktivnosti. U srednjoj stručnoj školi održana je radionica sa temom preventivno djelovanje Centra za socijalni rad u suzbijanju vršnjačkog nasilja. Radionici su prisustvovali predstavnici svih relevantnih institucija u gradu. Analizirajući podatke u slučajevima maloljetničke delinkvencije, došli smo do podataka koji zaista nisu ohrabrujući. Naime, u 2021. godini na evidenciji Centra za socijalni rad evidentirano je 26 maloljetnih lica koja su ispoljila neki oblik asocijalnog ponašanja ili počinila neku krivičnu, odnosno prekršajnu radnju. Od toga u 6 slučajeva se radilo o vršnjačkom nasilju. 2022. godine ova brojka se udvostručila, pa se na evidenciji našeg centra našla 53 maloljetna lica koja su ispoljila neke od navedenih oblika asocijalnog ponašanja, a čak u 13 slučajeva se radilo o vršnjačkom nasilju. Imajući u vidu alarmantne podatke, Centar za socijalni rad usvojio je i godišnji plan u cilju suzbijanja maloljetničke delikvencije. A sa posebnim akcentom na vršnjačko nasilje. Upravo danas kao jedna od aktivnosti ovog plana jeste i sprovođenje radionice na temu vršnjačko nasilje, međusektorska saradnja, prevencija i intervencija. Današnja prezentacija će biti organizovana za predstavnike svih lokalnih institucija koje se u svom radu na bilo koji način suočavaju sa ovom vrstom problema, tako da su danas sa nama tu predstavnici škola, predstavnici doma zdravlja, bolnice i centra bezbjednosti, te se nadamo da ćemo nakon ove radionice učvrstiti našu saradnju i sa zajedničkim zadatkom djelovati na suzbijanje ove pojave, obzirom da se vršnjačko nasilje najčešće dešava u školama, u školskim dvorištima i u okolini škole. Jedan od moderatora na radionici bio je i psiholog javne ustanove Centar za socijalni rad Marinko Vujanović. Pa na planu efikasnog reagovanja, odnosno efikasnog rešavanja ovoga problema, danas smo između ostalog organizovali radionicu na temu prevencija, intervencija, kada je riječ o maloljetničkoj delikvenciji, odnosno o vršnjačkom
nasilju. Kao što već direktorica spomenula, u rješavanju ovog problema neophodno uključivanje svih relevantnih institucija na nivou lokalne zajednice i u vezi sa tim, pored mene i mojih kolega iz Centra za socijalni rad, danas na radionici prisustvuju predstavnici, odnosno pedagozi svih gradskih škola, zatim pedagozi i nastavnici srednje stručne škole gimnazije Tanasije Pejatović, predstavnici osnovne škole Mihajlo Žugić u Odžaku i osnovne škole Radoje Tošić na Srdanovom grobu, zatim predstavnici Centra za mentalno zdravlje pri Domu zdravlja Pljevlja, opšte bolnice Pljevlja i predstavnici uprave policije, odnosno danas na radionici su sa nama i inspektori koji rade na liniji maloljetničke delikvencije. Vršnjačko nasilje nije nov fenomen i nesporno je da su pomenute institucije ranije preduzimali određene mjere i radnje iz domena svoje nadležnosti radi suzbijanja ovog problema, ali činjenica je da zbog aktualne situacije, odnosno zbog naglog porasta prijava vršnjačkog nasilja, da smatram da je neophodno jačati međuinstitucionalnu saradnju i intenzivirati preventivne aktivnosti kako bi sve pomenute institucije iz domena svoje nadležnosti mogle da na adekvatan način reaguju, odnosno da postupaju predmetima vršnjačkog nasilja sa akcentom na preventivne aktivnosti. Podaci kada je u pitanju porast vršnjačkog nasilja i maloljetničke delikvencije su zabrinjavajući, tako da je neophodno uključivanje predstavnika šire društvene zajednice i relevantnih institucija kako bi se značajnije uticalo na ovaj jako osjetljiv problem. Povodom dana osoba sa Downovim sindromom, Dnevni centar iz Račak Nade raspisali su konkurs za najbolje fotografije na temu šarene ili različite čarape. Međunarodni dan Downovog sindroma obilježava se 21. marta. I na ovaj dan iz Dnevnog centra iz Račka Nade pozivaju društvo da poštuju različitosti. Stvarajmo zajedno tolerantno i inkluzivno društvo koje podstiče razvoj djece sa smetnjama u razvoju i omogućava im da daju svoj značajan doprinos zajednici u kojoj žive. Poruka je svih iz Dnevnog centra iz Račka Nade na čelu sa direktoricom Svetlanom Dujović. Dnevni centar Pljevlja iz Račak Nade raspisali su konkurs šarene ili različite čarape, željeći da podignemo svijest građana o pravima djece sa Downovim sindromom i odraslih lica sa Downovim sindromom, naravno istovremeno i svih osoba sa invaliditetom. Na naš konkurs pristiglo je 50 fotografija, svi ste bili jako vrijedni, kreativni i svima čestitamo zato što ste obuli šarene čarape, zato što ste napravili neke snimke, poslali nam ih i na taj način doprinijeli razvoju inkluzivnog društva. Inače se ovaj dan obilježava u svijetu šarenim ili različitim čarapama zato što djeca sa Downovim sindromom i osobe ne mogu da obuju iste čarape, a i zato što podsjećaju na to da na 21. paru hromozoma se nalazi kod djece sa Downovim sindromom još jedan par hromozoma. Jako je važno da slavimo različitosti, da se svi uključimo i evo i u ovu našu akciju se uključile i škole, i vrtići, i građani. Imamo čak i prispjelu jednu fotografiju iz udruženja MNRO iz Leskovca. Tako da nam je jako drago da širimo priču o različitosti, o jednakim mogućnostima i o tome da ovi maleni svi zajedno rastu, da ne prave razliku između sebe i svojih drugara sa smetnjama u razvoju, da jednog dana kad prođu i kroz obrazovni sistem, kroz inkluzivno obrazovanje, da jednog dana zaposlimo i osobe sa Downovim sindromom koji u svim zemljama zapada, a i u regionu rade u nekim prodavnicama ili kafićima i nadamo se da ćemo i mi u Pljevljima u budućnosti uspjeti da i to realizujemo i da imamo i na takav način razvijenu inkluziju. Tako da hvala svima vama, posebno ovim malenim hvala koji su stvarno dali svoj veliki doprinos. Hvala i integrisanom odjeljenju i školama i građanima jer nam jako znači vaša podrška. Bitno je da smo zajedno jači, da se nismo odvojili, nego da smo zajedno pripremali ove fotografije i da ih danas možemo nagraditi. Na konkurs za najbolje fotografije na temu šarene ili različite čarape koji su raspisali Dnevni centar iz Račak Nade, pristiglo je preko 50 fotografija, i to i škola, vrtića, udruženja MNRO iz Leskovca i pojedinaca. Treće mjesto na konkursu osvojili su integrisano odjeljenje osnovne škole Boško Buha, nastavnica defektološkinja Desa Dragaš i asistentkinja Anastasija Borović.
Drugo mjesto pripalo je javnoj predškolskoj ustanovi Eko Bajka, starija vaspitna grupa, vaspitačice Vukica Anđelić i Vesna Čolović. Prvo mjesto pripalo je osnovnoj školi Mihajlo Žugić, područno odjeljenje Borovica, učiteljica Snežana Peruničić. Plesna škola Sonrisa u okviru svog karavana koji je krenuo u posjetu brojnim obrazovnim ustanovama, kako na gradskom, tako i na ruralnom području, s ciljem upoznavanja mladih sa plesom, posjetila i školu za osnovno muzičko obrazovanje. O aktivnostima u okviru same posjete i važnosti plesnih pokreta, ne samo za tijelo, već i za duh, razgovarali smo sa direktoricom muzičke škole Azaminom Softić-Čuturić i instruktorom plesa Ognjenom Bobićem. Plesna škola Sonrisa u cilju upoznavanja mladih sa plesom i njegove blagodeti ne samo za koordinaciju, ravnotežu i izdržljivost, već i za kreativnost i izražavanje emocija, organizovala je karavan koji je posjetio brojne obrazovne ustanove na teritoriji naše opštine. Jedna od njih je škola za osnovno muzičko obrazovanje gdje su učenici, ali i svi prisutni, imali priliku da uživaju u harmoniji muzike i plesa. Plesni klub Sonrisa u prethodnom periodu organizuje jedan fin gest, odnosno tačnije plesni karavan koji je krenuo negdje krajem februara. U prethodnom periodu posjetili smo 8 škola na ruralnom području i time smo zaokružili jednu cjelinu što se tiče tih područja i sad smo trenutno u posjeti gradskim ustanovama. Naravno, naš cilj jeste da posjetimo sve gradske ustanove u kojima su djeca. Znači, djeca su nam u prvom planu. Prva posjeta bila je upravo javnoj ustanovi škola za osnovno muzičko obrazovanje gdje pohađa veliki broj djece. Cilj plesnog karavana, plesnog kluba Sonrisa jeste da pokažemo osnovni pokret i igru ples sa djecom i naravno ono što nam je najvažnije i cilj ovog našeg druženja jeste da izmamimo osmijehe našim najmlađim članovima. Pa kao i što je do sada bilo posjeta škola, osnovnih škola iz Prijevalja, tako je i plesni klub Sonrisa izrazio želju da dođe kod nas u školu da predstavljaju svoj program, a mi njima da predstavimo naš, što bi se reklo muzika spaja u pravom smislu te riječi. Danas će naši učenici na tri instrumenta, klavir, harmonika i gitara, predstaviti te instrumente i malo ih mocvirati, a klub Sonrisa će nama predstaviti njihove plesne tačke. Plesna škola Sonrisa tokom prethodnog mjeseca krenula je sa upisom novih članova. Plesni klub Sonrisa tokom februara i marta je organizovala upis. Tokom marta traje još uvijek upis. Imamo 4 uzrasne kategorije. To su naši predškolci, najmlađi članovi od 3 do 7 godina. Osnovci od 7 do 15 godina koji će se predstaviti danas drugarima iz muzičke škole. I imamo 2 grupe odraslih, to je početna grupa i napredna grupa svih starijih od 16 godina. Procedura upisa u naš klub preko kontakt telefona, web adrese, maila i Facebook i Instagram stranice. U razgovoru sa Zeminom Softić-Čuturić osvrnuli smo se na neke od prethodnih aktivnosti škole, među kojima je učešće učenice Ane Sokić na koncertu Vivum, koji je 10. marta organizovan u Ulcinju. Vivum je projekat koji se ove godine realizuje na inicijativu aktiva direktora muzičkih škola. To je zajednički projekat svih muzičkih škola Crne Gore. U pitanju je 14 škola, koje je prvi koncert je održan u Ulcinju 10. marta, gdje je učestvovala naša učenica Ana Sokić u klasi profesorice Zarine Hubanić. Drugi koncert je u Pljevljima 5. aprila sa početkom u 19 časova u Centru za kulturu i zadnji koncert, taj završni koncert je 18. maja u Podgorici. Naša učenica i njena profesorica su se prikazale u najboljem svetlu jer se tu inače prikazuju učenici i najbolji đaci škole, tako da mislim da nije bilo ni treme s obzirom da mi upravo taj dan i putujemo, Ulcinje i daleko i sve to, ali Ana je bila zaista pokazala je svoje znanje i pokazala je svoje vještine. U organizaciji Narodne biblioteke Stevan Samardžić sjutra veče u 19 časova održat će se promocija knjige Rasplitanje duge autorke profesorice doktorke Sofije Kalezić. O knjizi će govoriti magistarka Zora Jestrović, profesorica Dijana Tiganj i autorka. Moderator večeri bit će direktorica biblioteke Đina Bajčeta.
Sofija Kalezić, prva doktorka metodike nastave jezika i književnosti u Crnoj Gori, redovna profesorica na Fakultetu za crnogorski jezik i književnost na Cetinju, svoj rad posvetila je osvjetljavanju crnogorske književne scene kroz razne antologije crnogorske književnosti. Uspjela je da sabere najvrijednije priče i sačuva ih od zaborava. Do sad je objavila tri knjige o stvaralaštvu autorki Crne Gore. Minervinim tragom, antologija proznog stvaralaštva crnogorskih književnica i rasplitanje duge. Duga predstavlja simbol života nakon ovozemaljskog trajanja, vječnosti duhovnosti u odnosu na prolaznost i kratkotrajnost tjelesnog bivstvovanja. Ova kod nas prva antologija proznog stvaralaštva Bošnjakinja Crne Gore simbolično je nazvana rasplitanje duge, budući da sve što se godinama i decenijama sabiralo i akumuliralo teži ka vlastitom rasplitanju, odnosno upoznavanju i objelodanjivanju. Veoma sam vodila računa o motivskoj raznolikosti ove knjige, pa sam uvrstila raznovrsne priloge, kaže autorka knjige Sofija Kalezić i dodaje da je knjigu posvetila svom studentu Alanu Škrijelju, koji je izgubio život krajem februara 2022. godine u saobraćajnoj nesreći u blizini Tuzi. Antologija Rasplitanje duge je prilog istini, najčešće zasnovanoj u stvarnosti, a potom proživljenoj i preživljenoj u najskrivenijim drhtajima ranjene, ali i ponosne ženske duše. Odabrani prozni segmenti ove knjige su tematski i sadržajno različiti. Duboko uronjeni u mračne lagume ženske sudbine, oni se reflektuju i na mikro i na makro planu življenja, odnosno preko pojedinca i porodice na cijelu životnu sredinu i društvo uopšte. Tekstovi o životu često su uvjerljiviji od poimanja samog života. Iako je žena u najvećem broju tekstova nukleus suštinskih zbivanja, počev od radosnih do najtragičnijih, prilozi u ovoj knjizi prevazilaze granice književnosti, potvrđujući staru misao da je java fantastičnija od bilo kog literalnog sna. U ovoj antologiji će u vidu specifičnog poliglasja prvi put oživjeti stvarne istine o kompleksnosti života bošnjačke žene, iz vizure same žene, istakla je magistar Zora Jestrović, recenzetkinja. Jestrović će govoriti na promociji knjige Rasplitanje duge, autorke, profesorke doktorke Sofije Kalezić u čitaonici biblioteke u srijedu 22. marta 2023. godine u 19 časova. Osim nje na promociji će govoriti profesorka Dijana Tiganj i autorka. Moderatorka večeri bit će direktorica biblioteke Đina Bajčeta. Ovogodišnji karate turnir Pljevlja Open 2023, koji organizuje karate klub Potoci, okupit će preko 600 takmičara iz države i regiona. Gostujući u našem jutarnjem programu, organizator ovog turnira Slavka Maksimović istakla je da su pripreme u završnoj fazi i da nas u subotu očekuje sportski spektakl. 17. internacionalni karate turnir Pljevlja Open 2023 bit će održan u subotu 25. marta. I u prošlosti ovaj turnir se pokazao kao praznik karatea, promocija sporta i grada i manifestacija koja okuplja najbolje karatiste iz zemlje i regiona, a prema najavama tako će biti i ove godine. Organizacija ovakvog tipa turnira iziskuje mnogo napora, ali kao i do sad, sa entuzijazmom ljudi iz karate kluba Potoci privode pripreme kraju i sve će biti spremno za dan takmičenja. Pa evo, to je nama znači 17. turnir. Do sada su učestvovali takmičari iz 12 država. To je zaista jedna najveća sportska manifestacija u Pljevljima, a i šire. Naš turnir je poznat po dobroj organizaciji i po jednom rejtingu, ali kao što kažem, Pljevlja su tu negdje u nekom zapečku i veoma je recimo teško okupiti, ali mi smo do sad uspijevali znači da napravimo jedan veliki i značajan turnir u kome je uvijek tu bilo je i po 1000 takmičara. U zgusnutom karate kalendaru oko 600 takmičara iz 12 zemalja nadmetaće se u subotu u Pljevljima. Svi će biti podijeljeni prema uzrastu od najmlađih do seniora. Takmičenje će startovati u 10 časova.
Pa takmičenje počinje u 10 sati, a svečano otvaranje je u 12 sati. Nastavlja se, prvo počinju znači kate. Takmičenje je na 5 borilišta i znači po takvom rasporedu od najmlađih. Kasnije, posle otvaranja, znači nastavlja se kate ako se ne budu završile i nastavljamo borbe. Očekujem da traje takmičenje tamo negdje do 4-5 sati, možda i duže, zavisno od broja prijavljenih. Bilo je zahtjevno i sa financijskog aspekta organizovati turnir koji će koštati između 6 i 7 hiljada eura. Ove godine financijska injekcija stigla je iz opštine Pljelja i Crnogorskog elektroprenosnog sistema. Tatami podloga u sportskom centru Ada bit će poprište mnogih kata i borbi, a za najbolje obezbeđene su medalje i pehari. Slavka, evo za kraj još jednom da pozovemo sve, znači subota 25. mart, promocija karatea, sporta, našeg grada, države, svega mogućeg, čini mi se. Pa jeste, eto ja ponovo, ovo je, mi znamo da je ovo najveća sportska manifestacija u Pljeljima što se tiče i masovnosti i kvaliteta, jer na naš turnir ne dolaze samo djeca, nego dolaze i odrasli takmičari i evropski prvaci i svjetski prvaci i osvajači medalja, tako da je naš turnir poznat po kvalitetu, a naravno i masovnosti. Eto, kažem, ovoga puta očekujem da bude i još i kvalitetnije, ali u svakom slučaju da prođe kako treba, jer kažem i ja i Ružica i svi mi koji smo u tome pokušavamo da to bude, da održimo jedan dobar rating. Vrijeme s jutra, prije podne umjerena ili povećana oblačnost. Vjetar slab do umjeren, promjenljivog smjera, prije podne umjeren do pojačan, sjeverni smjerova. Jutarnja temperatura vazduha -1, najviša dnevna 16 stepeni. Na kraju hronike još jednom naslovi dan. Počela akcija Stop inflaciji koja obuhvata 25 proizvoda po nižim cijenama. Povodom Svjetskog dana šuma, Uprava za gazdovanje šumama i lovištima organizovala je okrugli sto na temu Zaštita crnogorskih šuma – novi list za buduće generacije. Vlada Crne Gore usvojila informaciju o statusu Castello Montenegro AD Pljevlja. Održana radionica o preventivnom djelovanju u suzbijanju vršnjačkog nasilja. Dan osoba sa Downovim sindromom, Dnevni centar i Zračak Nade obilježili uz brojne aktivnosti. Karavan plesne škole Sonrisa posjetio školu za osnovno muzičko obrazovanje. S jutra večer u čitaonici biblioteke promocija knjige Rasplitanje duge, autorke profesorice doktorke Sofije Kalezić. U toku završne pripreme pred subotni karate turnir očekuje se oko 600 takmičara iz 12 država. Vrijeme s jutra umjerena ili povećana oblačnost. Poštovani gledaoci, toliko u ovom izdanju Pljevaljske hronike. Hvala za pažnju, prijatno večer.